Oslobodi se. Uživaj i reci sve što želiš, bez ograničenja. Ultra jednostavno. Ultra ekonomično. Ultra flat opcija ti omogućava potpunu slobodu razgovora i poruka za 2 km na dan. Oslobodi se i reci sve što želiš. BH Telekom daje više. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo. Radnici AIDE u ponedjeljak izlaze na proteste. Objavljen javni poziv za raspodjelu granskih sredstava za podršku razvoja kantona. Što prije poduzeti mjere na uklanjanju opasnog otpada iz tuzlanskih fabrika. 10. decembar, Međunarodni dan ljudskih prava. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Ultra flat opcija ti omogućava potpunu slobodu razgovora i poruka za 2 km na dan. Oslobodi se i reci sve što želiš. BH Telekom daje više. Cijenjeni gledatelji, dobro vam veče u emisiji Crno i bijelo. Zbog neispunjavanja zahtjeva sindikata sva tri pogona, sindikat fabrike obuće AIDA Tuzla za ponedjeljak najavljuje proteste radnika koje će trajati sve do ispunjenja zahtjeva, navode iz sindikata. A povodom odluke vlade Tuzlanskog kantona o povezivanju radnog staža radnicima u privrednim društvima sa većinskim državnim kapitalom, oglasio se sindikat metalaca Tuzlanskog kantona, koji ističe da nisu obuhvaćeni radnici kojima privredna društva u vlasništvu vlade Tuzlanskog kantona nisu platili doprinose za penziono osiguranje, uprkos pravosnažnim izvršnim sudskim presudama, tako da pojedini radnici imaju i po 45 godina radnog staža, a ne mogu ostvariti pravo na penzionisanje zbog neuplaćenih doprinosa. Svjedoci smo brojnih protesta radnika uništenih privrednih giganata sa područja Tuzlanskog kantona. Godine su učinile svoje da kantonalne garniture vlasti nisu spriječile nezakonitu privatizaciju ili pljačkaške poteze pojedinih privrednih subjekata. Ako već nisu u stanju pomoći ponovno oživljavanje privrednih subjekata, postavlja se pitanje koliku podršku pružaju u razvoju malih i srednjih preduzeća. U 2013. godini kantonalna vlada je izdvojila oko 398.800 konvertibilnih maraka grant sredstava za razvoj malih i srednjih preduzeća te obrtnika. Za tekuću godinu u toku je javni poziv za raspodjelu grantskih sredstava za poziciju podrška razvoja kantona te je planirano 438.829 maraka. Prema dokumentu okvirnog budžeta Tuzlanskog kantona za period 2015-2017. godina planirana su značajna umanjenja na pomenutim stavkama, tako da će za 2015. biti izdvojeno 218.000, u 2016. godini 214.000, te u 2017. godini također 214.000 konvertibilnih maraka. S ovim iznosom Ministarstvo razvoja i poduzetništva ne može doprinijeti i podržati razvoj malih i srednjih poduzetništva, niti obrta. Na području Tuzlanskog kantona trenutno je registrovano 3.465 malih i srednjih preduzeća, a upravo ona uplatama raznih poreza doprinose kontinuiranom punjenju budžeta Tuzlanskog kantona. S druge strane, adekvatnim izdvajanjem sredstava, iako je to zakonom određeno, nije pokazan interes aktuelne kantonalne vlasti za dalje stimulisanje njihovog rada. Prema zakonu o poticajima male privrede Federacije Bosne i Hercegovine za pomenute namjene, određeno je izdvajanje 2% iz ukupnog budžeta koji je predložen za kalendarsku godinu. Kada je u pitanju Tuzlanski kanton, da naši eksperti nemaju ni izbliza motivaciju olakšati rad poduzetnika i obrtnika, pokazuju godišnja izdvajanja u poređenju sa nekim drugim korisnicima budžeta, koji ne doprinose ni izbliza prilivu sredstava kao mali privrednici. Ako bi uzeli obzir prema budžetu kantona, to bi negdje trebalo biti oko 7 miliona maraka. Evo sada možete uporediti taj iznos 200.000, 218.000 naspram nekih 7 miliona.
Treba istaći i činjenicu da se trenutna isplata grant sredstava za razvoj malih i srednjih preduzeća vrši za korisnike koji su aplicirali na javni poziv 2012. godine, što dovoljno govori o dodatnom problemu u njihovom poslovanju. Izgleda da je ekspertnoj vladi dalje prioritet nesmetan rad kantonalnog administrativnog aparata koji neumorno guta svaku budžetsku marku, kao i redovna isplata plata svih onih koji su na budžetskim jaslama, bez obzira na one koji upravo najviše doprinose samom punjenju kantonalnog budžeta. Kako bi se ublažile posljedice najavljenog poskupljenja pšenice, treba poduzeti mjere s ciljem aktiviranja robnih rezervi u Federaciji Bosne i Hercegovine, poručeno je ranije iz Federalne direkcije robnih rezervi. No postavlja se pitanje imamo li dovoljno prehrambenih proizvoda u rezervama. U Tuzlanskom kantonu situacija nije na zavidnom nivou. Direkcija robnih rezervi Tuzlanskog kantona raspolaže određenim količinama prehrambenih proizvoda, pa tako i pšenice, ulja i šećera. No to nije ni blizu zadovoljavajućeg nivoa. Naime, posljednjih godina se u ovu svrhu nije značajno ulagalo, a neizvjesno je kakva se situacija može očekivati u narednom periodu. Stanje u budžetu takvo kakvo je i idemo svake godine mi sa određenim prijedlozima za uvrštavanje određenih nabavki, prvenstveno pšenice kao strateškog artikla za robne rezerve. Vidjet ćemo kako će se završiti sa kreiranjem ovog novog budžeta za 2015. godinu. Kako bi se situacija poboljšala i osigurale dovoljne količine robnih rezervi, pokrenute su i određene aktivnosti. Pa tako iz direkcije sugerišu izdvajanje određenih finansijskih sredstava za obezbjeđenje određenih količina osnovnih poljoprivrednih proizvoda. No kao i uvijek, sve to zavisi od stanja u budžetu Tuzlanskog kantona. Količine strateških artikala u što većoj mjeri bilo bi potrebno obezbijediti iz domaće proizvodnje, što bi dovelo i do otvaranja novih radnih mjesta. Ulaganja u kapitalne investicije su potrebna i s ciljem stimulacije poljoprivrednika. U velikoj mjeri dalo bi određen nivo sigurnosti ovim poljoprivrednim proizvođačima koji dvoje da li ulaziti u proizvodnju obzirom da su i oni iscrpljeni u svim nekim segmentima. S druge strane, direktor Federalne direkcije robnih rezervi Tončo Bavrka je već ranije istakao da smatra da situacija u vezi sa pšenicom nije toliko alarmantna kako se to želi prikazati. Dodao je da silosi Federalne direkcije robnih rezervi nisu prazni. Međutim, financijska situacija u federaciji je takva da se u ovom trenutku ne može razgovarati o nekim značajnijim nabavkama. A iz Federalne direkcije robnih rezervi ranije su ukazivali na nedovoljna budžetska sredstva koja se izdvajaju za robne rezerve. Bilo kako bilo, nedavna prirodna nesreća najbolje je pokazala koliko je značajno u rezervama imati osnovne životne namirnice, te se iz direkcija nadaju da će vlast imati sluha za ulaganja u ove svrhe. Iako je još 2004. godine od strane federalne inspekcije bilo naloženo da se opasne materije koje se nalaze u krugu fabrika Dita i Polihem uklone, to se do danas nije desilo. S tim u vezi, Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona poduzelo je određene mjere kako bi se materija adekvatno uklonila i zaštitilo stanovništvo. Kruks, živa, propilin oksid te etilni oksid opasne su materije koje se nalaze u krugu fabrika Dita i Polihem. Materije su deponovane u zemlji i tankovima te kao takve u velikoj mjeri zagađuju ovaj prostor. Na sastanku koji su predstavnici Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona održali sa nadležnima, ustanovljeno je da najprije treba utvrditi metode koje će se koristiti prilikom uklanjanja štetnog otpada. Da li je to metod deponovanja na tom istom mjestu uz neutralizaciju prethodnu, što je već prethodno rađeno djelomično i ne zna iz kojeg razloga nije završeno, da li je to metoda spaljivanja, da li je to metoda deponovanja na drugu deponiju, da li je to metoda odvoza tog otpada, opasnog otpada negdje u inostranstvu gdje ima deponija za opasni otpad, to ćemo da odredimo. Prisustvo Kruksa je definisano još 2004. godine od strane federalne inspekcije, no do današnjeg dana ništa se nije poduzelo kako bi se materija uklonila, istaknuto je na sastanku. Da li će sada i na koji način biti materija uklonjena, te koliko će novca trebati da se postupak izvrši, ministar Karadžin ističe. Činjenica da je to vrlo skupa procedura, ali mi za sada želimo da definišemo šta je konkretno treba da uradimo. Podsjećamo, u oktobru 2014. godine za radio televiziju Slom potvrđeno je da se iz fabrike sa teretnim vozilima izvlače opasne hemikalije i odvoze u živinice. No gdje završavaju, nije poznato.
Većina zemalja u svijetu suočava se sa problemom kršenja ljudskih prava. Naša zemlja ni po ovom pitanju nije izuzetak. Prema podacima stručnjaka, Bosna i Hercegovina je na dnu svjetske ljestvice poštivanja tih prava. Tvrde da nam je zakonska regulativa dobra, ali se ne poštuje. Građani Tuzle vjeruju da se stanje može popraviti. Ja imam cimerku koja je pokrivena. Bila je kritikovana strane i svi na ulici, svi dobacivali, pa i na fakultetu, ono, zašto si, pa ovako, pa nećeš moći naći posao. Ovo je samo jedan od primjera narušavanja ljudskih prava. Svakodnevni protesti radnika dokaz su da je u oblasti rada teško stanje. Traže svoja osnovna i zagarantovana prava. Dekan Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli, Izudin Hasanović, slaže se da je najviše vidljivo upravo kršenje prava na rad. Nažalost, ova ekonomska prava upravo prouzrokuje kršenje drugih prava, kršenje niz konvencija i zato da je, upravo je najveći problem u nepoštivanju, odnosno problemu ovih ekonomskih prava, odnosno pravo na rad, i to ankete pokazuju. Građani Tuzle smatraju kako je vlast ta koja ima najviše udjela u kršenju njihovih prava, ali vjeruju da se to može popraviti na bolje. Anketa koja slijedi ne mora odražavati stav većine stanovništva. Smatrate li da se ona poštivaju u našem gradu i državi ili se ona narušavaju? Ja mislim da se narušavaju više nego što se poštivaju. Kako da ne može? Sve se može promijeniti. Samo kad se hoće i trebaju drugi da vode. Bosna i Hercegovina je na dnu svjetske ljestvice poštivanja građanskih prava. Profesor Hasanović naglašava da imamo dobru zakonsku regulativu, ali se ona ne poštuje. Upravo što je tako koncipirano, a što se krši ova ljudska prava, je potvrda da imamo što veći broj aplikacija pred Međunarodnim sudom, odnosno u Strasburu, u kojem se građani kao individue obraćaju i dobijaju presude, čime potvrđuju da su ta njihova ljudska prava narušena. Do poboljšanja stanja u ovoj oblasti može doći obezbjeđivanjem adekvatnog ambijenta za poštivanje ljudskih prava, smatra Hasanović. Stručnjaci naglašavaju da se moraju otvoriti jednake šanse i mogućnosti svim građanima. U tom slučaju smatralo bi se da se ljudska prava poštuju. Ove godine navršava se 95. godišnjica postojanja i rada Radničkog sportskog društva Sloboda Tuzla. U okviru društva danas djeluje 13 klubova i dvije sekcije, u kojima zapažene rezultate postiže preko 2000 sportista. U proteklih 95 godina Radničko sportsko društvo Sloboda Tuzla iznjedrilo je na hiljade uspješnih sportista, trenera i sportskih radnika. Među njima je i Zlatan Saračević, koji se sportom počeo baviti 1968. godine. Kao igrač košarkaškog kluba Sloboda 1971. godine osvojio je prvo mjesto na juniorskom prvenstvu Bosne i Hercegovine, a velike uspjehe postigao je i kao rukometaš rukometnog kluba Sloboda. Svoje najveće uspjehe postigao je kao član atletskog kluba Sloboda Tehnograd. Imam preko 200 osvojenih medalja i postignutih rezultata i veliki broj primljenih, da kažem, priznanja na svim nivoima, to znači i Tuzle, i Bosne i Hercegovine, i Jugoslavije, i međunarodne priznanja, da sam kao sportista proglašen sportistom stoljeća grada Tuzle. U okviru Radničkog sportskog kluba Sloboda Tuzla danas djeluje 13 klubova i dvije sekcije, a korijeni društva vezani su za tamburašku sekciju i fudbal. Danas s ponosom ističu da su jedino društvo u Bosni i Hercegovini koje je sve ove godine ostalo kompaktno i koje se u najkritičnijim vremenima održalo. Organizovanim radom, entuzijazmom, dakle i oslancom na vlastite snage i posebno radom sa mladima, opet se mogu postizati dobri rezultati, oni nisu više onog najvišeg ranga, ali svejedno dovoljni da budemo opet u svim, znači, sportovima koji su zastupljeni u Slobodi u prvoj ligi. Obilježavanje 95. godišnjice Radničkog sportskog kluba Sloboda na određeni način uvod je u 100. godišnjicu postojanja i rada, koja će, kako je istaknuto, biti obilježena na poseban način. A održani su i posljednji razgovori ovlaštene komisije Izvršnog odbora Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine za predlaganje kandidata za selektora A reprezentacije,
Komisija će izvršnom odboru Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine dostaviti odgovarajuću informaciju koja će biti razmatrana sutra na redovnoj sjednici. Cijenjeni gledatelji, bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo. Za pitanja i sugestije javite se redakciji informativnog programa putem maila redakcija@rtvslon.ba. Više vijesti pronađite na našem web portalu i teletekstu. Do gledanja.